Novoizabrani premijer Srbije Mirko Cvetković preuzeo je dužnost od dosadašnjeg predsjednika vlade Vojislava Koštunice. Iz Beograda izveštava Miša Brkić. Stari i novi premijer nisu davali izjave za javnost, a primopredaju dužnosti obavili su i gotovo svi ministri i zatim je održana konstitutivna sednica vlade. Predsjednik Republike Boris Tadić izjavio je da je članstvo Srbije u Evropskoj uniji samo formalni cilj nove vlade, da je njen suštinski cilj modernizacija društva, a da su reforma i modernizacija ostvarivi samo ako vlada bude ujedinjena oko zajedničkih principa i sistema vrednosti. Nema ostvarenja cilja Srbije u Evropskoj uniji u najskorije vreme ukoliko svaki od ministara ne ispunjava ono što mu je zadato i ne definišu se rokovi od strane premijera već na samom početku rada vlade. Znači, vlada mora da ima i svoje unutrašnje norme, mora da ima svoje unutrašnje jedinstvo, mora da ima zadate ciljeve, mora da postoje nagrade i kazne za članove vlade, kao i za svakog čoveka u državi koji preuzima nadležnost. E sada, ukoliko sve ovo bude ostvareno, ova vlada će biti vrlo efikasna, a ako ne bude ostvareno, onda ćemo morati da tragamo za novim rešenjima. Uvek je moguća u budućnosti neka rekonstrukcija vlade, ali ovoj vladi u svakom slučaju treba pre toga dati veliku šansu, jer je ta vlada zaslužila šansu. Ja ovoj vladi poklanjam svoje poverenje, ali pratim način na koji će ova vlada raditi, kao i svi ostali građani. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država čestitala je građanima Srbije formiranje nove vlade i izrazila očekivanje da će Sjedinjene Države imati produktivnu saradnju sa novim vodstvom Srbije, kako bi se ispunile aspiracije srpskog naroda, kao što su ubrzani ekonomski razvoj, stabilnost i prosperitetna budućnost u zapadnim integracijama. A ambasador Holandije u Srbiji, Roland van Dartel, izjavio je da je Srbija dobrodošla u Evropsku uniju, ali da će na putu ka priključenju morati da reformiše skoro sve segmente društva. Vlada i celo društvo morat će da se angažuju na putu ka Evropskoj uniji, jer on podrazumeva jačanje prava zakona i pravosudnog sistema, pripremu privatnog sektora za ulazak u Evropsku uniju i usvajanje evropskih standarda proizvodnje, naveo je ambasador Dartel. Stručnjaci Ekonomskog instituta ocenili su da će najveći problem za novu vladu biti smanjenje inflacije na 4% i veliki spoljnotrgovinski deficit. Saradnik tog instituta Stojan Stamenković izjavio je na konferenciji za novinare da vladu čeka rebalans budžeta i upozorio da bi državna kasa na kraju godine mogla da bude u minusu za oko pola milijarde evra, koje će morati da se nađu i uli u budžet koji inače ima problema sa punjenjem. Mene veoma ohrabruje to što je na mesto ministra financija došla Dijana Dragutinović, koja kao viceguverner bila, ja bih rekao, autor i glavni protagonista onoga monetarnog modela sa kojim funkcioniše naša monetarna politika, to je ta ciljana inflacija. I valjda ne treba da podsjećam da smo i mi pisali o tome, a i iz Narodne banke su neprekidno stizali signali da je glavni problem funkcionisanja tog modela što je Narodna banka i monetarna politika usamljena u tim stabilizacionim naporima i što nije podržana od fiskalne politike. Iz Beograda za Glas Amerike, Miša Brkić.